Ne, vidi, pitat ćemo sad, da li možemo ili ne možemo. 10 paprika. Maksimalno vrte na 10. Da. Ne odgovaram. Da, nula. Problema završio svoje žiriranje. Imali smo malo problema i u ribe žurbi i u paprika žurbi oko drugog i trećeg mesta. Pa je žiri dva puta morao da proba to i na kraju su se na neki način saglasili. Idemo kod riblje čorbe. Prvo mesto osvojio je uzorak broj 8. Ne. Molim vas, ne takmičarsko mesto, nego uzorak broj 8. Molim nekoga... Koji, paprikaš ili šta? Riblja čorba. Molim vas da otvorite uzorak broj 8. Evo, majstore, izvolite. Čekajte. Ne takmičarsko mesto broj 8, nego uzorak broj 8. Meni nisu broj. Šta piše ovo se? To je takmičarsko mesto broj 17. Broj 17, Čira, Rajko i Dragan. Čira, Rajko i Dragan. Ne, to su šifrirani brojevi, mi nismo znali ko je. Po timu raju. Mirko, ti... Svaka ti čas. Ne mora da piše. Piše prvo mesto. Evo, predstavnik ove ekipe dobija svoju nagradu. Ova ekipa dobija i pored ovog zlatnog pehara, odnosno kotlića, dobija i pravo učešća na zlatnoj guci u teki 16, 17 i 18. Ako su tu, dobija i vaučer na večeru u zlatnoj ribici u Golubcu za dve osobe. U ribe čorbi ekipa uzorak broj 14. Ovde smo imali debelih problema sa takmičarskim, odnosno sa uzorkom 14 i 16, jer su imali iste bodove, pa su se vratili članovi žirija da ponovo to probaju, da bismo na neki način dobili i drugo i treće mesto. Takmičarski broj 20. A to je Dimitrijević Slaviša. Jeste, to je to. Jeste. Nije to je pa. Dobio je uzorak broj 16. Sad ćete da vidimo ko je to. Sad ćemo da vidimo ko je to. Takmičarsko mesto broj 23. Kržanović Staniša i Martinović Maja. Ovo je
Ajde, poklonite se ovdje. Prvo mjesto u pripremi ribljeg paprikaša dobio je uzorak broj 7. A uzorak broj 7 je takmičarski broj 3. Takmičarski broj 3. Đurić Želimir i Đurić Panta. Bravo! Izvolite, otac i sin. Čekaj da vas slikam, pa oba slikajte se ovdje. Anton. Stani, moram ja je. Idemo. Čekaj sekundu, Panto, samo molim te. Ajde, imam ja. Pričite, manite njih neka. Drugo mjesto. Ovdje stvarno kao i kod riblje čorbe veoma, veoma tesno i Žiri je imao velikih problema da se odluči između ta dva uzorka. Drugo mjesto je uzorak broj 3. A uzorak broj 3 je pod uzorkom broj 3 je takmičarsko mjesto broj 26. Ivan Stefanović. 26 Ivan Stefanović. M.M. Stefanović. Tako se zove ekipa. Ekipa Buki. Daj Buki. Samo. Evo ovo, ja nisam pisao ja. Čekaj, to. 26 moj. Gdje ti je ovaj papir iz kola? Ponovi to, Mirko, ponovi da nisam ga... Treće mjesto u ribljem paprikašu je uzorak broj 4. A to je ekipa sa takmičarskim brojem 13. Nenad Jovanović i Zoran Radivojević. To je bilo što se tiče takmičarstva i dodeljujemo majstoru van konkurencije i ove godine je to bio Ljubomir Dimitrijević. Molimo predstavnika, odnosno Ljubomira Dimitrijevića. A evo ga čekaj. Izvolite. Kaj se vamo? Izvolite. Poklonite se ovdje. Ovdje se poklonite. Sljedeće godine isto. Isto tako dodeljujemo i diplomu za najorganizovaniju ekipu Poreškog kotlića 2012 u Donjem Milanovcu, a to je samo moment. Mali talasi, Kraljevo.